Opština Višegrad dodijelila je Karate klubu Drina iz Višegrada nove prostorije, kancelarijski namještaj i računarsku opremu na korištenje. Predsjednik kluba i načelnik opštine Višegrad, Mladen Đurević, rekao je da uz pomoć opštine svi klubovi imaju prostorije. Pa evo, Karate klub Drina napokon u novim prostorijama, odnosno u prostorijama koje do sada nisu imali, uz pomoć opštine Višegrad, sada svi sportski klubovi imaju nove prostorije, pa tako i Karate klub Drina. Predsjednik Skupštine Karate kluba Obrad Gejak rekao je da će prostorije mnogo značiti upravi kluba, jer će moći da smjeste dokumentaciju, a bit će olakšan i rad kluba. Tako da je on na njegovu inicijativu smo i opremili prostorije i opremili prostorije kancelarijskim i namještajem i kupili smo na mjesto, ta sredstva nam je opština donirala da i za kancelarijski namještaj i za laptop i štampu. Kao prvo želim da se zahvalim što smo dobili ovu prostoriju u kojoj možemo da se dogovaramo oko takmičenja i treninga i mislim da je ovo dosta bitno za naš klub i generalno o dizajnu svijesti o ovom sportu jer je dosta korisan. Karate klub Drina postoji više od 20 godina.